Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Pripadnici saobraćajne policije policijske uprave u Sremskoj Mitrovici su u lokalnoj akciji kontrole saobraćaja u noći između 20. i 21. avgusta otkrili 29 vozača koji su upravljali vozilima pod dejstvom alkohola, kao i dvojicu koji su vozili pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Saobraćajna policija je u Novim Banovcima zaustavila 30-godišnjaka koji je upravljao Peugeotom pod dejstvom kokaina, kome je određeno zadržavanje i privedenje nadležnim prekršajnim sudijama. Apeluje se na sve učesnike u saobraćaju, a posebno na vozače da dosledno poštuju sve saobraćajne propise u cilju svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. Javno preduzeće Srbija Gas od 1. oktobra potrošnju gasa više neće obračunavati u metrima kubnim, već u kilovat satima, što je i berzanska praksa. U Srbija Gasu su RTS-u potvrdili da to neće uticati na cenu gasa koji se isporučuje potrošačima. Srbija Gas navodi da promjene u načinu iskazivanja cena prirodnog gasa za javno snabdevanje neće imati ekonomsko-finansijske efekte na visinu tarifa i prosečnih cena. Posebna sednica Narodne skupštine Srbije o Kosovu i Metohiji biće održana u septembru, izjavio je danas predsednik Republičkog parlamenta Vladimir Orlić. Naveo je da je situacija tamo vrlo ozbiljna i da je sa jučerašnjeg sastanka predsednika Vučića sa predstavnika Srba sa Kosova i Metohije najvažnija poruka da progona neće biti. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izrazio je bojazan da će insistiranje Prištine da za 10 dana primjeni odluke o preregistraciji vozila i ličnim kartama dovesti do daljeg podizanja tenzija i pojačanih provokacija i pritisaka na Srbe. Petković je naglasio da bi formiranje zajednice srpskih opština, koja je dogovorena briselskim sporazumom, a što prištinska strana odbija da ispuni više od 9 godina, bio neophodan korak u dobrom smjeru i ključ za rešavanje mnogih problema u pokrajini. Kada je u pitanju situacija sa COVID-19 u Staropazovačkoj opštini, neznatno je bolja u odnosu na prethodni period. Ono što je dobro je da je prisutna stagnacija u broju pacijenata koji na dnevnom nivou dođu da se testiraju, ali sa druge strane nema ni smanjenja tog broja. Za jedan dan se testira oko 90 ljudi, a od tog broja 40% bude pozitivnih rezultata, što je bolje u odnosu na jul mjesec kada je procenat iznosio 50, izjavila je za Radio Televiziju Stara Pazova direktorka Staropazovačkog doma zdravlja doktorka Snežana Tabaković. Istakla je da su krajem jula i početkom avgusta pedijatri zabeležili nešto veći broj dece sa simptomima COVID-19, međutim taj broj je već sada manji, jedino što eventualno brine je septembar, odnosno početak školske godine. Podsećamo da COVID ambulanta u Staroj Pazovi radi u 2 smene radnim danima od 7 do 20 časova, a subotom do 13.30 časova. Ministarstvo prosvete Srbije i Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje autonomne pokrajine Vojvodine objavili su školske kalendare za 2022. i 2023. godinu. Za učenike osnovnih i srednjih škola u centralnoj Srbiji i Vojvodini školska 2022-2023. godina počinje 1. septembra. Za osnovce u autonomnoj pokrajini Vojvodina poslednji dan prvog semestra školske 2022-2023. godine je petak 23. decembar i raspust će trajati do nedelje 15. januara 2023. godine, a sutradan u ponedeljak 16. januara počinje drugo polugodište. Za srednjoškolce u Vojvodini poslednji nastavni dan prvog polugodišta je petak 23. decembar, tako da zimski raspust počinje od subote 24. decembra i traje do nedelje 8. januara 2023. godine. Nacionalna služba za zapošljavanje danas je raspisala javni poziv za realizaciju ovogodišnjeg programa podsticanja zapošljavanja mladih Moja prva plata. Program će se sprovoditi kod poslodavaca u privatnom i javnom sektoru u trajanju od 9 mjeseci, a realizuje se bez zasnivanja radnog odnosa. Za ovu godinu je planirano da se u program Moja prva plata uključi do 10.000 mladih starosti do 30 godina sa najmanje srednjim obrazovanjem i bez radnog odnosa.
radnog iskustva. Javni poziv za ovogodišnji program Moja prva plata i sve informacije o programu nalaze se na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje kao i na sajtu Moja prva plata. Članovi folklornog ansambla Klas je i udruženje pazovačkih žena pri skudu Hero Janko Čmelik i Stare Pazove su prethodnog vikenda učestvovali na 25. folklornom festivalu u Hruševu u Slovačkoj. Pored narodnih pesama, igara i nošnje, na festivalu koji čuva od zaborava stare zanate i narodnu umetnost, predstavljeni su upravo i stari zanati kao i gastronomski specijaliteti Južne Slovačke. Pazovačke žene su prikazale ručne radove i delove narodne nošnje i na licu mesta prezentovale posetiocima kako se veze i plete. Folklorni ansambl je u okviru svojih nastupa izveo koreografije sa tradicionalnim pesmama i igrama staropazovačkih Slovaka, a samim tim predstavili i opštinu Stara Pazova. Pored Staropazovčana, iz Srbije su na festivalu učestvovali i dečiji folklorni ansambl iz Kisača. U toku prethodnog vikenda na teritoriji opštine Stara Pazova palo je između 20 i 30 litara kiše. Padavine su bile ravnomerne i doprineće jedino oporavku šećerne repe kao i lakšoj obradi zemljišta za jesenju setvu, dok su za ostale useve zakasnile. Zbog loših vremenskih uslova prekinuta je žetva suncokreta i soje, koja je usled ubrzanog sazrevanja počela ranije od uobičajenog termina. U drugom kolu Srpske lige grupa Vojvodina Podunavac je u Belegišu izgubio od favorizovanog tekstilca iz Odžaka 1:2. Jedinstvo je poraženo u Bečeju od istoimenog kluba sa 4:0, dok je Omladinac remizirao u Kuli sa Hajdukom 1912 0:0. U drugom kolu Vojvođanske lige grupa Jug Dunav iz Starih Banovaca je izgubio u Erdeviku od Sloge sa 1:0, a Radnički iz Nove Pazove je igrao nerešeno u Divošu sa Hajdukom 0:0. U drugom kolu Sremske lige Sremac je u Vojki pobedio Hajduk iz Višnjićeva sa 2:0. Jadran je u Golubincima savladao Fruškogorac iz Manđelosa sa 2:0. Admiral Bet Košarkaška liga Srbije počinje 1. oktobra. Na izvlačenju održanom u kući košarke Dunavu je pripao redni broj 1, pa će tako Alasi biti domaćini u prva dva kola. Na otvaranju sezone u goste stiže Spartak iz Subotice, dok će u drugom kolu Dunav dočekati OKK Beograd. Zatim sledi gostovanje u Zemunu, pa dolazi Vršac. Ekipa se okupila još 1. dana avgusta pod dirigentskom palicom prvog trenera Milivoja Lazića. Nema sumnje da nas očekuje još jedna uzbudljiva sezona, 7. po redu za plavo-bele iz Starih Banovaca. Srpski teniser Dušan Lajović učestvuje na ATP turniru iz serije 250 u američkom gradu Winston-Salemu, gde ga u prvom kolu očekuje meč protiv iskusnog Italijana Fabija Foninija, trenutno 61. igrača sveta. Poslednji put Fognini i Lajović igrali su u finalu turnira u Monte Carlo 2019. godine, iz kojeg je Italijan izašao kao pobednik i slavio sa 2:0 u setovima. Nagradni fond turnira iznosi 823.420 dolara. Vreme sutra pretežno oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Najniža jutarnja temperatura od 14 do 18, najviša dnevna do 27 stepeni. Slično, ali za koji stepen toplije vreme očekuje nas i u narednim danima, a kišobran ćemo moći da odložimo tek u petak. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja.